أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، spomenuo imam Tirmizi rahmetullahi alejhi poglavlje koje glasi babu ma jaa an al haidha wal junub la yaqra'an al qur'an, poglavlje koje govori o tome da čovjek i žena koji su džunubi, koji su nečisti zbog izlaska sjemena, i također žena dok je u hajdu ne uče Kur'an. Doslovno znači tako prevod. Što znači, na ovom mjestu, u ovome poglavlju, ja ću ti spomenuti određeni broj haditha Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, iz kojih se vidi da ženi koja je u hajzu, odnosno u hajdu, u menstruaciji, zatim čovjeku koji je i ženi koji su džunubi, koji su nečisti, nije dozvoljeno učiti Kur'an. Po pitanju ovi mesele, draga braćo i sestre, islamski učenjaci su se razišli. Da li je dozvoljeno da žena koja je u hajdu uči Kur'an ili nije? Zatim, po pitanju žene koja je u nifasu, isto tako. I još s treće strane, po pitanju čovjeka i žene koji su džunubi. Većina islamskih učenjaka stoji na stanovištu da je apsolutno zabranjeno onome koji je nečist, bilo zbog džunupluka kao muškarac ili žena, bilo žena u hajdu, bilo u nifasu, nije dozvoljeno da uče Kur'an. Na ovom stanovištu stajalo je većina islamskih učenjaka. Među ashabima poput Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, zatim Džabir ibn Abdillaha, zatim predaja od Ali ibn Abi Taliba, zatim od mnogih drugih velikana među tabiinima i općenito sva četiri mezheba. Učenjaci hanefijskog, malikijskog, šafijskog i hanbelijskog fika stoje na stanovištu da čovjek i žena koji su džunubi, zatim žena koja je u hajdu ili u nifasu, nije dozvoljeno da uči Kur'an. To je onako stanovište općenito, grubo kad kažemo. S tim da se sada ova većina islamskih učenjaka razišla po pitanju nužde. Pazite, razišla po pitanju nužde, jer imate Ebu Hanife rahmetullahi alejhi u jednoj predaji od njega da ženi nije dozvoljeno da uči bilo šta od Kur'ana osim da prouči jedan dio ajeta, pazite, ne čitav ajet. Jeste razumjeli? Ako je, znači, ajet neki u Kur'anu, ako se nalazi ajet u Kur'anu, kažu nije dozvoljeno da prouči žena čitav jedan ajet. Ali da spomeni dio samo ajeta, šta? Kažu dozvoljeno je u ovakvoj jednoj situaciji. Zato što kažu da muadžiza, pazite, Kur'an je sav muadžiza. Muadžiza Allah subhanahu wa ta'ala, Kur'an, ne biva osim sa potpunim ajetom. Oto da oni kažu, ako bi samo, primjer radi, spomenula završetak ajeta ili dio ajeta, ne čitav ajet, dozvoljeno je njoj u hajdu ili nifasu da spomene, ili čovjeku koji je džunub. Ali čitav ajet i više od toga apsolutno nije dozvoljeno. Dok učenjaci šafijskog mezheba smatraju da je nužda, kao recimo žena koja podučava Kur'an. Razumijete? Kao žena koja podučava Kur'an, kao da recimo imate muallimu koja podučava djecu Kur'anu, hifzava, ili žene i tome slično, pa
kada je njena nafaka svezana za tu platu koju uzima na ime podučavanja Kur'ana. S druge strane, ako ne bi podučavala Kur'an, žena bi ili djeca koju podučava, ona naštetila bi po pitanju njih. Kažu učenjaci šafijskog mezheba, šta? Dozvoljeno je tada njoj u nuždi da ona uči i podučava Kur'an, ali opet i tada neće zanijetiti da je to stvar ibadeta. Razumijete li? Neće ga učiti kao ibadet, nego će onaj s ciljem podučavanja onaj žena ili djece Kur'an. Na ovakav način vidimo, znači da su to posebne samo iznimne situacije koje spominju islamski učenjaci. Zaboravio sam da spomenem samo, učenjaci malikijskog mezheba smatraju da je nužda kod njih, pazite, nužda da žena prouči kur'anski ajet ako se nalazi recimo u jutarnjim ili večernjim zikru. Razumijete li? Ili da prouči zikr pred spavanje gdje se spominje tu neki kur'anski ajet u samoj dovi. Jeste razumijeli? Ili da se boji da dođe na neko mjesto gdje se boji da bi mogla ujesti zmija. A primjer radi imate hadisa Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da prouči onaj određeni primjer radi kur'anski ajet ili tome slično. Pa s te strane, znači ako prouči u dovi ili u zikru, u posebnom određenom slučaju, bez obzira što je u hajdu ili što je u nifasu, tada joj biva dozvoljeno da tada u takvoj jednoj situaciji šta? Prouči kur'anski ajet. Jeste razumijeli? Znači, što se tiče svih, odnosno većine islamskih učenjaka, pazite, većine islamskih učenjaka, kako su spomenuli, oni stoje na jednom stanovištu, a to je da je osnova da nije dozvoljeno da žena uči Kur'an, pazite, s tim da su se samo razišli šta je nužda. Kod Ebu Hanife je, vidjeli ste na kakav način to nužda i kako je dozvoljeno. Kod Malikija vidjeli kako, a kod Šafija, opet s treće strane, kako. Što se tiče drugog mišljenja, draga braćo i sestre, na tom stanovištu stoji imam i Buharija, rahmetullahi alejhi. Zatim, učenjaci zahirijskog mezheba i još jedan dio, znači islamskih učenjaka, mada i sam Tirmizi ovdje, vidjet ćemo inša Allah tala kad budemo čitali prevod, onaj, sam imam i Tirmizi smatra da je ovo prvo mišljenje stava većine islamskih učenjaka. Ali kažem, imam i Buharija i još jedan dio islamskih učenjaka smatraju da je dozvoljeno ženi u hajdu i nifasu i čovjeku koji je džunup da uče Kur'an. Šta je dokaz kod jednih, šta je dokaz kod drugih? Oni koji kažu da je zabranjeno da uči Kur'an žena koja je u hajdu ili nifasu ili čovjek ili žena koji su džunubi, spominju ovaj hadis koji je naveo imam i Tirmizi ovdje od Abdullaha ibn Umara radijallahu ta'ala anhuma, koji kaže da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: la yaqra il ha'idu wala junubu shay'an min al-Qur'an. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: nije dozvoljeno, znači neka nijukom slučaju ne uči žena koja je u hajdu, u menstruaciji, zatim čovjek koji je džunup ili žena koji je džunup, jer džunup se podrazumijeva, šta? Može biti čovjek i žena, ne tako? Nije dozvoljeno da znači žena koja je u hajdu, niti čovjek ili žena koji su džunubi, uče bilo šta od Kur'ana. Razumijete? Međutim, problem ovog haditha jeste što ovaj hadith slab, nije vjerodostojan, koji je naveo imam i Tirmizi, rahmetullahi alaih, od Abdullaha ibn Omera, radijallahu ta'ala anuhuma. Zato što se navodi, nalazi jedan prenosioc, Ismail ibn Ajjaš, rahmetullahi alaih, koji prenosi inače hadith, ovaj od Musi ibn Okbe, koji je bio inače od Hidžaza, pazite. I sve njegove predaje od učenjaka Hidžaza su slabe. Ali zato vas nije bitno
Bitno je da znate, znači da ovaj hadis nije vjerodostojan kod većine učenjaka hadisa. I ne može biti kao argument po pitanju ove mesele o kojoj mi govorimo. Međutim, imate druge hadise Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji su vjerodostojni. Jedan od njih jeste hadis od Ali ibn Abi Taliba koji također bilježi imam i Tirmizi u svome sunanu koji je vjerodostojan. I koji je veliki dio učenjaka hadisa su ga onaj smatrali vjerodostojnim poput samog Ibn Hajara El Asqalanija koji je bio hafiz u hadisu i čiji je ocjena hadisa je priznata kod učenjaka, razumijete li? Koji kaže Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam anna nabija sallallahu alaihi wa sallam qada hađatehu thumma kharaja ilajna. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je obavio jedan put nuždu, zatim izašao kod nas. Thumma qara al-Qur'an. Zatim je proučio Kur'an. Znači proučio jedan dio Kur'ana. Thumma akala al-lahma ma'ana. Zatim je jeo sa nama. Pazite. Pa je tada rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Rekao je tada Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam onaj hadith da ovako neka uči Kur'an osim džunub. Pazite. Neka uči Kur'an osim džunub. Tako da ovaj hadith je vjerodostojan, kako smo rekli, kod mnogih učenjaka haditha i to je argument da nije dozvoljeno, znači onome koji je nečist da uči Kur'an. Također došao je drugi hadith od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu koga bilježi Ebu Jala u svom musnedu i za koga imam Hejsemi kaže također da je vjerodostojan. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon što je izašao među ashaba i proučio Kur'an, pazite, hakeza limen lam yakun junuba wa amma al-junubu fala wala aya. Kaže ovako neka uči Kur'an, ovako neka uči Kur'an osim junub, a što se tiče čovjeka koji je junub, što ne smije ni jedan jedini ajet. Tako rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Drugi hadith od također Ali ibn Abi Taliba. Treći argument gdje imate, draga braćo i sestre, hadith koga bilježi imam i Buharija i Muslim. Od Ajše radijallahu ta'ala anha koja kaže Kana nabiju sallallahu alaihi wa sallam yattakiu fi hijri وَيَقْرَوُ الْقُرْآنَ وَأَنَا حَائِمُ. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi se znao nasloniti na moje krilo. Pazite, iz lijepog ahlaka Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i lijepog odnosa prema svojoj ženi, znao bi nekada leći, staviti glavu, znači, u krilo svojoj ženi i učiti Kur'an tako. Pazite, ili se nasloniti na nju, na njeno krilo, pazite, i učiti Kur'an tako. A u tom momentu kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, ja sam bila, šta? U hajdu. Kao da se vidi iz ovog haditha, pazite, koji se nalazi u Buhari Muslimu, da je Aisha radijallahu ta'ala anha i da su ashabi znali da im nije, šta? Da to bila uopće poznata stvar. Da im nije bilo dozvoljeno da uče Kur'an. Jer ovaj ovdje dio hadisa gdje kaže a ja sam bila u hajdu, ja sam bila u menstruaciji, šta? Jasno upućuje da se u podsvijesti žena bilo to među sahabikama da joj nije bilo dozvoljeno učiti Kur'an, uprotivno da nije bilo tako, ne bilo fajde što je ona rekla Aisha radijallahu ta'ala anha, na ovakav jedan način ja sam bila u hajdu, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio Kur'an. Jel razumijete? Ne bilo fajde uopće ovog haditha. Jel razumijete? Što jasno na ovakav indirektan način ovaj hadith koji se nalazi u Buhari Muslim upućuje da nije ženi dozvoljeno da uči u hajdu Kur'an. Imate također još jedan hadith od imami Nesaja koji bilježi u svome sunenu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى حائط قومي da je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike kod zida od jednog plemena i tu je obavio malu nuždu. Pa je prošao čovjek i nazvao selam Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis smo spominjali nekoliko puta. Pa je nazvao selam Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa nije Allahu poslanik htio da mu odazove selam. Pa je došao, približio se onom zidu nakon što je obavio nuždu. Šta? Fadara bi jedehi o tajemmem. Pa je udario rukama po zidu koji je bio šta? Od kamena ili od onaj čerpića od zemlje i uzeo je temom Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Thumma radde selam alaihi. Zatim nakon toga je odgovorio, pazite, selam na onom čovjeku. Znači prošlo je sigurno neko vrijeme dok je obavio i završio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nuždu, zatim dok se, šta? Onaj uzeo tajemmem, što jasno upućuje da čovjek ukoliko bi čuo nekoga da je nazvao mu selam dok je u WC-u, ili bude šta, čuo nekoga da je kivnuo, ili da bude čuo ezan, kako smo spominjali, tako, dok je u WC-u, propisano mu je da spomeni i odgovori na selam nakon izlaska iz WC-a. To je jedan od načina. Ili da ponovi sav ezan, šta, nakon što izađe iz WC-a, pa makar prošlo 5-10 minuta od momenta kako si čuo ezan. Jeste razumjeli? Ili da se nekome kini da kaže alhamdulillah kad izađeš, recimo onda nakon toga jerhamuke Allah, pa makar prošlo 50 minuta. To je jedan način. Drugi način, kako kažu islamski učenja, te spomeniš u sebi sve to. Jel razumijete? U sebi. Pa makar bio i na samoj WC šolji ili obavljao nuždu. U sebi. Ali na glas haram. Pa kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio na ovakav način nuždu i uzeo selam, odnosno odgovorio, uzeo tejemum i odgovorio na selam, rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: inni kuntu ala ghayri tahare fakarihtu an adhkura Allah alayha. Kaže, ja sam bio, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bez abdesta, nisam imao abdest i mrzio sam, znači nisam želio da odgovorim selam, da spominim zikr, šta, da spominim Allah dželle šanu u takvom jednom stanju. Jer vi znate da je ime Allah dželle šanu šta? As-salam. Kad čovjek kaže alaikum as-salam, as-salam je Allahu subhanahu wa ta'ala ime, to je zikr Allahu jalla še'nu. Pa pazite, ako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije htio zikr samo koji je zikr, koji je na manjem stepenu od čega? Od Kur'ana. A bio je nečist Allahu poslanik sa malom nečistoćom. Nije bio džunub. Pa ako kaže islamski učenjaci, ako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije htio da spomeni zikr Allahu subhanahu wa ta'ala koji je na manjem stepenu učenja Kur'ana, a on sam je bio na većem stepenu od šta? Veće nečistoći. Znači bio je onaj u maloj nečistoći. Onda zamislite šta je onda tek, kako je onda tek zabranjeno da čovjek uči Kur'an dok je džunub, ili žena dok je u hajdu ili nifasu, da onaj uče Kur'an. Je vam jasno? Ovo su ti pet dokaza koje spominju islamski učenjaci po pitanju toga da nije dozvoljeno učiti Kur'an za vrijeme velike nečistoće. A što se tiče onih koji smatraju da je dozvoljeno učiti Kur'an za vrijeme velike nečistoće, poput imame Buharije, kao što smo rekli, Oni kažu, mi imamo osnovu, a osnova je da je dozvoljeno šta? Učiti svakome Kur'an. Dok ne dođe dokaz, a kažu nema dokaza, jer oni smatraju šta? Da nijedan od ovih haditha, šta? Nije vjerodostojan, koji upućuju jasno na to da je zabranjeno učiti Kur'an, a ovi hadisi koji na indirektan način upućuju, kao što spomenuli hadith od Ajše koji se nalazi u Buhari i Muslimu, zatim hadith od Imam Nesaja u njegovom sunenu, na indirektan način koji upućuju, oni ne vide da on ti hadithi upućuju na to. Jel razumijete? Zatim spominju također hadith od Ajše radijallahu ta'ala anha, koja kaže: kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yathkurullaha ala kulli ahyani. Znao bi Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominjati Allaha jalla še'nu, činiti mu zikr u svakoj situaciji. Oni kažu u svakoj situaciji, to podrazumijeva čak i kada je džunub.
Jel razumijete? Čak i kada je džunup, to znači u svakoj situaciji, pa čak i tada. Međutim, onaj, treba obratiti pažnju da je ovdje došla, došao izraz u hadithu od Aisha radijallahu ta'ala anha u arapskom jeziku ahjani, što podrazumijeva situacije, a ne stanja, nego situacije u kojima se čovjek nađe. Ne znam da li razumijete, kao određene situacije, poput jutarnjeg i večernjeg zikra, poput kad god bi se našao u situaciji da treba ući u WC, proučio bi dovu i zikr koju treba proučiti prije ulaska u WC. Ili kada bi izašao, proučio bi dovu koja treba proučiti. Šta je nakon? Izlaska. Znači da bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo u onim situacijama gdje se zahtijeva učenje određenog zikra, on bi učio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A ne podrazumijeva da bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem on kao on u svakoj svojoj situaciji, ma kakav bio, da li bio džunup, da li ne bio, šta? Spominjao Allah subhanahu wa ta'ala na osnovu ovog izraza. U svakom slučaju, da se i podrazumijeva to, mi imamo hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su veliki onaj učenjaci smatrali vjerodostojnim, pazite, i samo razumijevanje ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poput Ajše, poput Omer ibn Khattaba, poput Ali ibn Taliba, upućuje na to da je to bila prisutna svijest kod ashaba, da čovjek koji je džunup, niti ženi koja je u nifasu, niti onaj u hajdu, nije dozvoljeno da uči Kur'an. Oto da mi kažemo, draga braćo i sestre, da zaista nije dozvoljeno učenje Kur'ana onaj bez znači toga da čovjek bude i žena potpuno čisti, osim u nuždi, kao možemo reći, kao što su rekli islamski učenjaci, pazite, nema zapreke ako je u pitanju podučavanje, ako je u pitanju da čovjek, da žena, pazite, da žena koja ima 7 ili 8 dana hajd ili nifas, 30 ili 40 dana, a zna dosta Kur'ana na pamet, pa se boji da bi to čekanje 7 ili 8 dana, šta? Ona je bilo uzrokom pa da zaboravi Kur'an, kaže mu, inša Allah, tjela, nema problema, ali tada ne smije nijeti ti da je to učenje njenog Kur'ana u smislu ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala, pazite, jel razumijete? Jer vi imate hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da je rekao, ima ljudi koji su ostali u Medini od ashaba kada je prilikom pohoda na Tebuk. Ma qata'tum wadiyan. Kaže, vi ne prođete ni pokraj jedne doline, wama selektum shu'batan, niti da prođete bilo pokraj kakve onaj kotline ili udoline ili kanjona, a da oni neće imati šta? Nagradu za to. Kao i vi što hodate i što se mučite. Zbog čega? Zbog nijeta. I zato što Allah subhanahu wa ta'ala zna da nemaju da nije bilo uzroka koji je zapriječio njih da ne idu u pohod, oni bi izašli. I Allah subhanahu wa ta'ala zna, draga braćo i sestre, da žena koja klanja redovno fardove i nafile i koja redovno uči Kur'an, jel razumijete? Zna Allah subhanahu wa ta'ala da nije njegove zabrane da bi ona i dalje učila Kur'an u vrijeme hajde, u vrijeme nifasa. I zato će imati nagradu kao da uči Kur'an. Oto da kažu islamski učenjaci, draga braćo i sestre, čovjek kad ode na putovanje, koji je običaju klanjati na file, je li tako? Ne treba klanjati na file na putovanju, imaće nagradu kao da je i klanjao na file na samom putovanju, jer Allah subhanahu wa ta'ala zna da je on uvijek običajio klanjati kada je bio mukim, kada je bio kod kuće, običajio je klanjati na file i dobit će nagradu za to kao da je klanjao. Isto tako kažu islamski učenjaci po pitanju bolesnika. Ukoliko ga bolest spriječi da ne može klanjati određene na file, imat će nagradu isto kao da ih klanja, jer Allah subhanahu wa ta'ala zna da nije bolestan, da nema tog opravdanja, da nema te zapreke, da nema tog uzora, on bi klanjao na file kao kada je bio zdrav. I zato Allah subhanahu wa ta'ala zbog nijeta i zbog trajnog dijela koje čovjek radi u vrijeme zdravlja, u vrijeme žena kada nema menstruacije, Allah subhanahu wa ta'ala upiše joj kao da to i radi. Zato kažemo, draga braćo i sestre, apsolutno nije dozvoljeno ženi da uči Kur'an kada je u menstruaciji niti u nifasu.
osim radi nužde. A što se tiče ove nužde, kažu islamski učenjaci, ova se nužda ne može prenijeti po pitanju čovjeka i žene koji su džunubi. Pazite. Jer nifas i hajd, menstruacija, nije u rukama žene da se može očistiti kada ona hoće. Je li tako? Ali po pitanju džunuba, čovjeka i žene, ona i on imaju u svojim rukama mogućnost, šta? Da se očiste i da to taj džunabe traji možda pola sata ili sat vremena ili dva sata, je li tako? Ako nema mogućnosti, ako ima zapreke zbog vode ili nečega sličnog, ima opravdanje, Allah subhanahu wa ta'ala dao ti izlaz, šta? Tejemum, tako da opet na takav način ne može to biti onaj, ta olakšica da kažemo da vrijedi za džunuba, koji ima mogućnost da se onaj očisti, bilo čovjek ili žena. Zato kažemo, ta nužda procjenjuje se shodno samo njoj, koliko je ona velika i koliko je potrebna. Žena treba da se boji Allah Lušanu u takvoj jednoj situaciji. Sada, uz ovo samo da spomenemo, da ne pobrkate meselu. Pazite, veoma bitno. Da ne pobrkate meselu. Imate meselu učenja Kur'ana. Ovo se podrazumijeva učenje Kur'ana na pamet. Jel razumijete? Na pamet, učenje Kur'ana. Po pitanju čovjeka ili žene koji su velikoj nečistoći. Što se tiče učenja Kur'ana na pamet, čovjeka ili žene koji nemaju abdesta samo, znači koji su, nemaju abdesta, ali koji su čisti od velike nečistoće. Jel razumijete? Ispravno mišljenje je da je dozvoljeno čovjeku učiti bez abdesta na pamet. I čovjeku i ženi Kur'an. Jer imate hadis koga bilježi imam Buhari i Muslim, kada je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam se probudio u zadnjoj trećini noći, hadith od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, kada je došao kod, ispominali smo također ovaj hadith, kod svoje tetke, kod svoje žene Mejmune. Ne. Tetke. Jeste, ne, Mejmune radijallahu. On je došao kod tetke. Jeste. Jeste, kod svoje tetke Mejmune radijallahu ta'ala anha, pa je ustao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam iz sna. Pazite, jasno ima redoslijed događaja. Pa je pogledao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u nebo i vidio je zvijezde. Tada je proučio zadnji ajet iz sure Ali Imran. Inna fi khalqi samawati wal ardi wahtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kada je završio, rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Wa ilu liman qara'ahunna wa lam yatta'id bihinna." Teško onome koji bude proučio, a ne bude uzeo pouku iz njih. Zbog veličine ovih ajeta. Pa je nakon toga Allahov poslanik prišao u mješini s vodom i uzeo abdest. Razumijete? Jeste razumijeli? Tako da učenje Kur'ana Allahov poslanika sa nekoliko ajeta, posljednjih ajeta iz sure Ali Imran i zasna, pa tek nakon toga uzimanja abdesta jasno upućuje da Allahov poslanik sa se učio Kur'an bez abdesta. Ovo je druga mesela. Jel razumijete? Ali dodirivanje mushafa bez abdesta, bilo čovjeku ili ženi, nije, draga braćo, dozvoljeno. Jel razumijete? Sad, ako neko nema abdesta, znači čisti od velike nečistoći, nije potrebno se okupa, ali da odirni mushaf bez abdesta, nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno uzeti mushaf bez abdesta. I to je druga mesela, inša Allah, koja će također doći ako Bog da. Ali želim da vam samo sada napravim, znači, razliku, da ne pobrkate mesele. Jer veoma često ljudi pobrkaju meselu. Dodirivanje mushafa bez abdesta, učenje Kur'ana bez abdesta i učenje Kur'ana ženi koja je u hajdu nifasu ili čovjeku ili ženi koji je, koji su džunubi. Jel vam jasna ova stvar? To je otprilike što se tiče ove mesele, ali onaj... Možda se pitanje. Inša Allah, poslije. A vi, ako budemo išli s pitanjem ovako nakon svoga hadisa, nećemo stići onaj baš daleko. A? Jeste. Ali s obzirom da smo zaboravili onaj knjigu, a bitno je da se pročita prevod, inša Allah, utjela sljedeći put, znači, na sljedeći predavanju, pročitat ćemo sve ovi hadisi koji budemo onaj prekomentarisali onaj, s prevodom, da vidite jasno što kaže imam i Tirmizi, onaj, ali zapamtite, znači da je ovaj hadis bio od Ibn Omera i za koji smo rekli da je hadis, šta? Daif. Ali da se na njemu ne gradi propis, nego da se gradi na kojem hadisu? Od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu, odnosno na dva hadisa koja su došla. Jedan bilježi imam i Tirmizi, sam on. Ne samo on, ima prenosi Al-Hakim. Isto ono koga. I spominje imam i Tirmizi,
Ona u ovom poglavlju još od Ali ibn Abi Taliba radijallahu ta'ala anhu. A onaj drugi hadis od Abu Jala u svojem musnedu i kaže imam Hejsemi onaj da su ljudi prenosioci ovog hadisa svi vjerodostojni. Sljedeći hadis, draga braćo i sestre, koji je spomenuo imam Tirmizi rahmetullahi alejhi, jeste babu ma jaa fi mubasharati al-ha'id, poglavlje koje govori o tome da je dozvoljeno, ili koje govori o propisu naslađivanja sa ženom koja je u hajdu. Ko je pitao, ha? Ne sjeća, jesmo rekli da će doći? A? Znači, na ovom mjestu, u ovom poglavlju, spomenut ću vam hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao da želi to imam Tirmizi da kaže. Na ovom mjestu spomenut ću ti hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, iz koga ćeš ti vidjeti. Da li je dozvoljeno da se čovjek naslađuje sa svojom ženom u vremenu hajda ili nije? I ako jeste, ima li tu kakvi ograničenja ili nema? Draga braćo i sestre, Židovi, la'anatullahi alejhim, imali su ubjeđenje da žena koja je u hajdu, u menstruaciji, da nije dozvoljeno čovjeku sa njom sjediti i jesti ili piti. Pazite, smatrali su je apsolutno nečisti. Zato je došao šerijat Allah subhanahu wa ta'ala ovome ummetu, čija obilježe da je to ummet olakšice. I Allah subhanahu wa ta'ala je opisao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslanik koji je došao da uzdigne one teške propise koji su imali prijašnji narodi. I ovaj šerijat jeste šerijat olakšice i šerijat sredine. Zato je došao, kažem, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da pojasni to na čemu su bili Židovi, da nije propis od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa bi Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kako se navodi u hadithu koga bilježi imam Buharija i Muslim, pogledajte, znao za vrijeme hajda sa Aishom sjediti, jesti i piti. Pa kada bi ona mu primijela da on popije iz posude vodu, on bi vratio da ona prvo popije u hajdu dok je bilo u menstruaciji, pogledajte. Pa kada bi popila vodu, gledao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam sa kojeg mjesta je ona stavila svoje usne iz kojeg je pila, pa bi tada okrenuo posudu i tražio da popije i da stavi svoje usne sa onog mjesta s kojeg je ona pila. Iz lijepog ponašanja, lijepog ahlaka prema ženi, s druge strane, da pokaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da to što je Allah dželle šanu zabranio određene ibadete ženi dok je u hajdu. Jel razumijete? Ne znači apsolutno ni u kom slučaju da je ona nečista, nego stvar zabrani učenja Kur'ana, zabrani ulaska u mesdžid ženi ili tavafa oko Kabe i određeni ibadeta koji su došli, razumijete li, je stvar obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Jel razumijete? I s te strane želio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam da pokaže to, da pokaže to onaj svojim ženama i da pojasni ashabima svojim kako bi znali Allahu subhanahu wa ta'ala propis. Zato je došao hadis od Aisha radijallahu ta'ala anha, koga znači u ovom poglavlju, od imami Tirmizija rahmetullahi alaih, da je Aisha radijallahu ta'ala anha rekla: kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya'muruni wa ana haidun an attazira thumma yubashiruni.
kaže znao je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što upućuje znači u vremenskom periodu, nije samo jedan put, nego znalo bi se tako dešavati da mi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredi da se ja podvežem, pazite, da se podvežem dok sam bila u hajdu i onda bi se jedno sa drugim naslađivali, što jasno upućuje da je dozvoljeno naslađivanje čovjeka sa ženom dok je u hajdu. Draga braćo, Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio naslađivanje sa ženom po pitanju analnog otvora. Kako kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men eta haida au imraten fi duburiha au kahina faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Spomenit ću ovaj hadis, kasni imam i Tirmizi, ali kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pazite, ko bude imao odnos sa ženom koja je u hajdu, odnos, pazite, sa ženom koja je u hajdu, u menstruaciji, ili ko bude imao odnos sa svojom ženom u analni otvor, zatim kaže Allah poslanik, ko bude otišao vračaru, učinio je, zanijekao je ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Spominjat ćemo kasnije, da li je to kufr koji izvodi čovjeka iz vjere ili nije, govorit ćemo o tome, ali, razumijete li, ali želim vam samo ovdje navesti, znači, da je zabranjeno, apsolutno zabranjeno, do te mjere da ima tučenja koji spominju iđma ummeta, da nije dozvoljeno, draga braćo i sestre, da čovjek ima odnos, šta, sa ženom po pitanju hajda. I Allah subhanahu wa ta'ala i po pitanju također, kako smo rekli, analnog otvora. I Allah subhanahu wa ta'ala sve mimo toga je čovjeku i ženi dozvolio da se jedno sa drugim naslađuju. Allah dželšanu jasno kaže u Kur'anu, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum an nashi'tum. Žene su vaše njive i vi prilazite svojim njivama kako želite. Tako Allah poslanik, Allah subhanahu wa ta'ala na indirektan način upućuje da je u osnovi sve dozvoljeno. Svaki vid naslađivanja čovjeka sa ženom i ženom sa čovjekom je dozvoljeno. Osim što dođe dokaz u Kur'anu ili sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je zabranjeno. Vidjeli smo dvije stvari i dva načina koji su spomenuti ovdje u ovom hadisu i također taj jedan od načina spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala, yes'alunaka 'anil mahid قل هو اذن فاعتزل النساء في المحيض. كاج الله سبحانه وتعالى بيتا يتو ميسشن بران بيتا يتو او حيدو شتا كاج الله شنو كوكس سومنا لي تو ريتي تو يي ازيت او تو има штети и непријатности и неугодности فاعتزل النساء في المحيض. كاج الله جل شأن وندا سكلونيت جينا واشي по питању места хајда. Пазите, sam način izražavanja u Kur'anu, mahid u arapskom jeziku znači mjesto. Otuda ovo je dokaz onog dijela islamskih učenjaka, draga braćo i sestre, koji kažu da nije dozvoljeno samo naslađivati se sa mjestom hajda. Sve mimo toga je dozvoljeno čovjeku da se naslađuje čak i u samom hajdu, u vremenu menstruacije. Jer Allah dželešanu jasno kaže u Kur'anu mjesto na ovakav jedan način. Drugi dokaz koji također upućuje na to da je zabrana vezana samo za mjesto jeste hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada je bio upitan po pitanju hajda, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i ovo je najjači dokaz, isna'u kulla shay'in illa nikah, radite sa njima šta god hoćete, znači naslađujte se na koji god hoćete način osim odnosa. Jel razumijete? Ižma ummeta da ovdje znači nikah, odnos, spolni odnos. Znači Allah subhanahu, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio čovjeku da se naslađuje sa svime osim šta? Sa polnim odnosom, kako je došao hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovome hadithu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Otuda, draga braćo, vidimo onaj, da je ovaj hadith nedvosmislen po tom pitanju. Učenjaci hanefijskog mezheba
I koliko seća Malikijskog, također, oni smatraju da nije dozvoljeno naslađivati se sa ženom od pojasa do koljena. Jel razumijete? Uzimaju dokaz, onaj, kažu Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio naslađivanje, odnosno odnos u hajdu. A sve ono što je blizu toga što može čovjeka odvesti ka odnosu, onaj je zabranjeno. Shodno usulskom pravilu ma qarabe shay'an akhadha hukma. Ono što je blizu nečega šta? Onaj može uzima njegov propis. Pa s obzirom kad je naslađivanje blizu onaj odnosa sa ženom, može ga odvesti ka odnosu koji je u osnovi haram, kažu sredstvo do toga postaje zabranjeno. I tada bolje je da se čovjek kloni šubhe, kažu oni, shodno hadithu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, وَتَّقُ شُبُهَات, klonite se sumnjivih stvari. فَمَنِ اتَّقَ شُبُهَات فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ. Ako se bude klonio sumnjivih stvari, on će sačuvati svoju šta? Vjeru i svoju čast. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُبُهَات وَقَعَ فِي الْحَرَام, ako bude pao u sumnjive stvari, on je pao u haram. كَرَّعِ يَرَعَلْ غَنَمَ حَوْلَ الْحِمَا يُوشِكُ أَنْ يَرْتَعَ فِي, kao kaže pastir koji čuva svoje stado blizu međi tuđi, pazite, gdje nikada nije siguran hoće li mu ovce preći ili njegovo stado u tuđu zemlju i napasti se ili neće. Jer kad si blizu harama, možeš pasti onda u haram. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ala inna likulli malikin hima", svaki vladar ima svoje šta? Zabrane. "Ala inna hima Allahi maharimu", doista su zapreke i zabrane Allah subhanahu wa ta'ala propisi koji su došli od harama, razumijete li? Oni ova hadith i općenito, znači, stvari koje približuju sredstvo ka haramu, kažu da je haram. Jel razumijete? Također ovaj hadith koji smo spomenuli od Ajše radijallahu ta'ala anha, oni kažu izar znači podvezati se, da je naredio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se podveže, podrazumijeva da se podveže od pasa do koljena. Međutim, ne, u arapskom jeziku ne podrazumijeva se izar tako. Izar čak znači do ispod koljena, do pola cjevanica. To u osnovi znači izar. Može znači da izar, da spustiš izar, razumijete li? Do ispod koljena. Može biti do koljena, može biti iznad koljena. Tako da arapski jezik ne podrazumijeva to. Oto da mi kažemo da je ispravno mišljenje, draga braćo i sestre, da je dozvoljeno, zato što imamo jasan hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se čovjek naslađuje sa svojom ženom sa svim osim polnog odnosa u vremenu hajda, osim, čak i oni koji kažu da je dozvoljeno, kažu osim ako preovladava čovjeku mišljenje da je mogao ono šta jeste imati, da bi ga moglo naslađivanje odvesti u haram, u polni odnos, tada i oni kažu, draga braćo, da nije dozvoljeno. Što znači, ukoliko čovjeku preovladava mišljenje da nije dozvoljeno, da bi mogao otići u haram, tada kažemo, draga braćo i sestre, nije dozvoljeno. Ali osnova je da Allah subhanahu wa ta'ala hoće da zaštiti čovjeka i ženu od harama i da jedno drugoga zaštite od harama, oto da je zabranio Allah subhanahu wa ta'ala bilo kakav dodir i smanjio, pazite, na najmanji mogući vid kontakta muškaraca i žene koji su jedni drugima nedozvoljeni, a s druge strane Allah subhanahu wa ta'ala je otvorio mužu i ženi onaj put i način da zaštite jedno drugog od harama na svaki mogući vid i način, osim na ova dva načina koja smo spomenuli. Jel' tako? Razumijete, draga braća? Otuda onaj vidimo milost šarijata, s druge strane vidimo da je ova Allahova subhanahu wa ta'ala vjera koja je došla sa prirodnim stvarima, koja se nalazi u prirodi svakoga čovjeka i svake žene, i otuda vidimo mudrost šerijata do te mjeri, draga braćo i sestre, pazite, da imate učenjac da govori, ukoliko bi se čovjek našao u situaciji, pazite,
Ukoliko bi se čovjek našao u situaciji da bi će otići u blud, da će počiniti blud zbog toga što mu žena ima hajd 7 ili 8 dana, razumijete li? Pa ako se nađe u takvoj situaciji da je siguran ili prevladao mišljenje da će pasti u haram, u blud, kažu islamski učenjaci, tada će imati odnos čak i u hajdu, pazite, ali se različni islamski učenjaci po pitanju kefareta i po pitanju onaj teobe i tako dalje, ali da se čovjek nađe u takvoj i takvoj jednoj situaciji, šta? Bira se manje zlo, jer ljudi i žene se razlikuju po pitanju strasti, razumijete li, od osobe do osobe, tako da je islam našao izlaz za svaku situaciju. Spominju islamski učenjaci komentar ovog haditha, inače, i napominju obavezu inače žene da se odazove čovjeku u postelji baš zbog tih stvari, jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: bilo koja žena da odbije postelju svoga muža i njen muž zanoći srdit na nju, šta? Meleki je proklinju sve dok ne osvane. Otuda kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ovo zadovoljstvo koje je spomenuto u hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju muža jeste vezano i za ovu stvar. Da bude čovjek, znači, zadovoljan sa svojom ženom po pitanju njene vjere, da ga sluša, da mu se pokorava po pitanju vjere, ali isto tako da se da sluša i pokorava po pitanju dunjaločkih stvari, što podrazumijeva kada nešto naredi da ga posluša, kada nešto zabrani da prestane s time i da se okani toga. Jer nije džennet, i draga braćo i sestre, vezan za zadovoljstvo muža na dunjaluku. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iza sallati al-mar'a khamsaha wa samat shahraha wa matat wa zawjuha anha radin, qila laha udkhuli al-jannata min ayyi abwabin shi't." Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ako bude žena klanjala 5 vakata namaza, bude postila svoj mjesec Ramazana i bude umrla, a njen muž bude zadovoljan sa njom, bit će joj rečeno: uđi na koja god hoćeš vrata dženneta." Da, već evo mudrost. Evo džennet u tri stvari: namaz, post i zadovoljstvo muža. Zato malo ćete naći žena, zaista, kome Allah subhanahu wa ta'ala da uspjeha ovim stvarima. Zaista, malo ćete naći žena kome Allah subhanahu wa ta'ala da uspjeha ovim stvarima. Jer onaj, vidjet ćete, ahlak sahabiki poput Ajše radijallahu ta'ala anhu u hadithu, kako na koji način je nastojala da ne izazove srđbu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Dodaj mi seđadu iz džamije." Nije rekla: "Neću." Pazite. Nije rekla: "Ne mogu." Bila u hajdu, nije smjela da uđe, znala da ne smije ući u mesdžid. Ali što je rekla? "Ena hajdu." Objasnila Allahu poslaniku: "Ja sam menstruacija." Ko će sad da reci? Kad zna da sam menstruacija, sad mi reci da uđem, ja ću ući. Razumijete li? Tako da su sahabike birale na najbolji mogući način da ne izazovu srdžbu čak muža. I pored što imala pravo da ga ne posluša, razumijete li? Imala je pravo Ajša da ga ne posluša i da kaže: "Ne mogu" ili "Neću." Ali nije htjela da kaže "ne mogu" niti "neću" da ne bi izazvala odmah u prvom momentu srdžbu, pa dok muž skonta da ona ne može da uđe u mesdžid, nego ona odmah rekla šta je uzrok. Jel razumijete? Odmah mu objasnila zbog čega, šta je kod nje problem. "Ja sam u hajdu." Nije rekla "ne mogu", nije rekla "neću" ili ovako, odmah je rekla razlog, tako da Allah poslani da mu ne da uopće priliku da se naljuti. To želi da kažu islamski učenjaci. Ali zaista, draga braćo i sestre, onaj velika stvar je onaj u ovom hadisu koji smo malo prije spomenuli, do te mjere da samo žena zanijeti, kad svaki ezan čuje na munari, pazite, da je Allah poslani sallam rekao: "وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ." Da je njen namaz u njenoj kući bolji nego onoga sada što ode da klanja, čiji namaz 25 ili 27 puta bolji u džami. Samo da zaniti tu stvar, treba da zna da je njen namaz u njenoj kući, u njenoj džami, unutra, u njenoj sobi, vredniji od tvog namaza ovdje 25 ili 27 puta. Samo da to zanijeti, pazite, dovoljno bi bilo da skonta mnoge stvari i da shvati šta joj je raditi. Ovo Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraća se ženama sahabikama koji su u Medini, gdje namaz u njegovom mesdžidu, gdje imaju priliku da klanju njegovom mesdžidu, gdje je namaz obavljen bolji od stotinu, od hiljadu namaza.
Pazite, od hiljadu namaza. Pa šta je tek onda sa ženama koje su izvan, znači Medine, Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Želim da postaknem da je stvar nije ta. Znaš? Zapiši tako da žena treba, znači da ima nijet tu, kad god pokuša, da, što god može imati više nijet, razumiješ? Da zna da je nije namaz u njenoj kući, jest, da je bolje. I da je bolji i vredni namaz nego 25 ili 27 puta obavljenog u džamiji. Ima nagradu, da dođe da klanja u džamiji, u džamatu, ako se propisno obuče, ima nijet, ima nagradu 25-27 puta. Ali da ostane kod kuće, nije namaz kod kuće vredniji od namaza obavljenog u mezđidu. Čak u mezđidu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ili treba to zanijeti svaki put. A vidi, nije te taj koji čovjeka čini, rekli, spričali smo, to je zdjela srca. Ovako, želimo samo da postaknemo, znači da čovjek što god može više, onaj nijeti i da onaj ima namjer u svom srcu. Pričali smo oko toga. Svi ljudi klanjaju. Svi smo večeras klanjali. Ali naći ćete nagradu kod jednoga u odnosu na drugog, Allah sami zna, nema poređenja. Nekog će možda prokleti njegov namaz, kao što je došao hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neko kaže Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od svog namaza ima šta? Desetinu, jednu osminu ili pola, razumijete li? A nekom uzdigne se njegov namaz i kaže gospodaru u propasti, ili u tom smislu kako je došao hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je mene upropastio. Sallallahu alejhi ve sellem. Zato kažemo, nije ti taj. Nije ti taj koji čovjeka čini i uzdiže, jer svi rade isto. Svi idu na ruku, svi idu na seždu. Razumijem. Tako isto i po pitanju ostalih dijela. Koliko sad? 25 do 10. Uglavnom, inša Allah, zadrat ćemo se na ova dva hadisa. Sljedeći put, ako Bog da, odmah ćemo pročitati, znači, ova dva hadisa sa prevodom i nastaviti sa komentarom, znači, dalje. Sada, ako nekom nešto nije jasno, ali ovdje sestri imaju prednost. Došlo prvo. Da li je dozvoljeno učiti zadnja dva ajeta sure Bekare pred spavanjem u slučaju da su žena ili čovjek džunub? Ne, rekli smo, draga braćo i sestre, da je stvar džunuba, šta? Onaj, ograničena. I ne može se reći da je to nužda, nijekom slučaju. Allah subhanahu wa ta'ala ti omogućuje da ustaneš, šta? I da se okupaš. Ako nisi u mogućnosti zbog nekih drugih stvari, zbog nemaš vode ili neke druge zapreke, kad budemo govorili o temomu, onda ćemo, znači šta? Uzeći tejemum. Onaj, oto da smo rekli, zašto je došao sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju abdesta. Ha? Kada došao Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala an, rekao je ayyanam ahaduna wa huwa junub, qal nam idha tawadda. Hoće li neko zaspati od nas, šta? A junub, pitao Umar ibn Khattab, spomenuli smo to. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoće spavati će junub ali ako se abdesti. I spominjali smo šta znači abdest, jer on kela. Spominjali smo šta znači abdest. Ima jedno mišljenje da u jezičkom značenju znači oprati ruke, al' tako? Da ustane da opere ruke nakon polnog odnosa i čovjek i žena. Ali rekli smo da to nije šta? Ispravno mišljenje, nego da se odnosi potpun abdest. S tim da smo rekli da Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma shvatio to abdest, sve da se abdesti osim da ne opere noge. Je li tako? Shodno, ono me kao da je taj abdest koji je došlo u predaju od Mimuni radijallahu ta'ala anha, da Allahu poslanik sa svem se abdestio prije gusula, sve dok potreo bi kosu kada bi htio oprati noge, šta? Na kraju, jeste. Pa kao da je to bilo shvatanje Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhuma, da je ovaj abdest koji se uzima prije kupanja. Ali smo rekli da treba čovjek abdestiti skroz, potpuno se abdestiti. Baš šta je smisao toga, jedno od mišljenja, pet smo stvari spomljali. Četiri. Dobro, Muhammed, kad ti kaže, sigurno četiri. Četiri sigurno. Prva je da se čovjek rasani. Da se čovjek rasani. I onda mu je ona, lakše ide. Znači kao da je to baš hoće Allah poslanik sa sem stepenca da kad ustane čovjek onako lijen ili pospan, pa kad se abdesti, kad se razladi, onda već kad je dotakio vodu, može lakše da se abdesti, da se okupa. Jel tako? U redu.
Želimo, znači, samo time da kažemo, draga braćo i sestre, po pitanju džunupa, znači bilo žene ili muškarce, kažemo apsolutno, nije mu dozvoljeno da uči Kur'an, nije mu dozvoljeno da uči Kur'an, ali što se tiče ženi u hajdu, rekli smo, ako je strah, boji se od sihra, boji se od onaj tih nekakvih stvari, razumijete li, onda nema zapreke da prouči zikr koji je došao prije spavanja, i ako se u tom zikru nalazi onaj neka od sura, poput kuhuvallah, felek ili nas, razumijete li, nema inša Allah ta'ala zapreke, ali to je ako ona vidi da je nužda. Ali u protivnom osnovu i bolje je opet šta? Da ne uči. Razumijete? Ali ako žena se boji, ima nekakvih stvari ili onaj zna kretanje u svojoj porodici ili u okruženju gdje se nalazi, onaj, ili je tako osjetljiva na te stvari pa se boji, šta onda kažemo, nema zapreke. Jel razumijete? Gdje se ne spominje? Ni zikr habibi, zato vidio si Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem prezirao da spominje Allah subhanahu wa ta'ala, šta? Yes. I nekada je džunup, bez abdesta. A šta je te kada je džunup? Imaš mogućnost, ustani i okupaj se. Ako ne možeš, onda... Ha? A za ženu koju je hajdu? Da li ona... Sad smo rekli. Isto, za ženu kada je. Sad smo rekli. Znači samo ako... Ako se boji žena... Yes. Na osnovu malikijskog mišljenja, kako kažu, inša Allah, ta'ala, da nema... Mada, recimo, zaboravio sam, šejh Fauzan ima, spominje samo dvije situacije, tako. Ali kažem ti, stvar je, vidjeli su prilike ova tri mišljenja, kako i šta, onaj, spominju islamski učenjaci. A šta je u pitanju ono hadisa što se spominio na jednom tešnju prije nekog predavanja, hadisa poslanika alejhi selam koji se je zadobio u čuban, da ima odnos sa ženom taman, onaj, ako se ne može okupati. I 10 godina, ja. Pa ja, Abu Zer, spominjali smo i tu. Jesu. A šta je sad pitanje? A dobro, mislim, odrđene, recimo, u toj situaciji, da je klanja nama, sad šta je... Ali sa tejemom? Ja. To što ti govoriš, Abu Zer je znao izaći sa svojom ženom, izvan Medine, čuvati ovce, razumiješ, moje stado. I kad bi nekad izašao sa svojom ženom, desilo mi se tako da ima odnos, a nema vode. Pa je došao Allahov poslanik sa svojom da pita. Pa se Allahov poslanik nasmijao, razumiješ. I tada je rekao Allahov poslanik sa Allahu alaihi wa sallam da će uzeti šta? Tejemum pa makar 10 godina. Dobro, to znači za nama da što je to učenje Kur'ana? Habibi, kad čovjek uzme, to će pogledati tejemum. Kad čovjek uzme tejemum, to je kao da se okupao. Sve dok ne dođe voda. Tejemum se uzima, samo malo. Tejemum se uzima onda kada čovjek nema vode. Razumiješ? Ili se je bolestan, boji se da prevladava mišljenje da će ga kupanje, šta? Razboliti još više ili će ga uništiti, tako, razumiješ? Tada, kad uzme čovjek tejemum, nema vode, nema u ratno stanje kao što je bilo, nema vode, nigdje, ide 10 km po Sarajevu, nešto naći vode za piti jedva, razumiješ, primjer radi. Tada, kontaš, će čovjek uzimati tejemum i tada dozvoljeno da klanja. On je čist, apsolutno. Ko da se okupao? Tejemum je umjesto kupanja. Jesi razumio? Što podrazumijeva da ti je dozvoljeno da onaj, kako zove, klanjaš, da učiš Kur'an, da uzmeš mushaf sa tejemumom. Apsolutno se da čist. Sve dok ne dođe voda. Kad dođe voda, onda više ti to prestaje važiti, moraš se okupati. Jesi razumio? Ali će inša Allah htjela doći poglavlje koje govori o tejemumu. Jesi sigurno? Nemo da nešto ne bude jasno jer... Samo malo, Muhammed. Ovo je pitanje, znači, o sestri, da li čovjek može da odgovori na poziv drugog čovjeka ako se nalazi u WC-u, ali ne obavlja nuždu. Draga, braće i sestre, one islamski učenjaci su pokudili pričanje iz WC-a, pa makar čovjek ne obavlja nuždu. Makar čovjek ne obavlja nuždu do te mjere, onaj, da imate govor od mudrih ovako ljudi, onaj koji spomeni šejh Šankiti kaže, mada kad ne znam koliko je to tačno i koliko ona ispravno, ali kažu neće čovjek razgovarati iz WC-a, a da neće mu onaj izgubiti pamet pomalo, u smislu da će postati gluplji u tom smislu. Slična predaja je došla po pitanju isto dodirivanja polnog organa desnom,
rukom, razumijete? U svakom slučaju to nije od ahlaka i nije od šta? Onaj od obilježja muslimana da priča iz WC-a. Kao da to upućuje na manjkavost njegove pameti. Razumijete? Ne doliči muslimanu da priča iz WC-a. Ako je neka nužda ili nešto slično, to je nešto drugo znači. Ali propis vezan bilo da čovjek obavlja nuždu, dok u momentu obavlja nužde je bilo da općenito priča iz WC-a možda dok se abdesti možda na lavabovu koji se nalazi pokraj WC šolje. Jel razumijete? Mada stvar znači nije harama da je haram, da je haram, onaj, da je zabranjeno on, ali znači mekruh je pokuđeno, nije lijepo i tako. Ja što kažem što znam ono da je propis općenit vezan za bilo stanje nužde, obavlja nužde ili ona iz samo prostorije gdje je znači WC. Može li... Evo Muhammed, bio je mislim. Aj. Može li žena i čovjek znači koji su u, pod džunuplukom i žena koja uhađa u fasu, znači dodirivati i čitati prijevod Kur'ana, znači ovaj Kur'an, što je jedna strana, znači naravsko, može li prijevati? Ja koliko znam, razumite, i to smo spominjali jedan put, koliko znam, mushaf se podrazumije ako nema ništa drugog od teksta. Mimo Kur'ana, razumite, to je mushaf, to je zabranjeno. Ali što se tiče prevoda ili tefsira, dozvoljeno je ženi dodirivati takvu knjigu, jesi razumio, i dozvoljeno je da čita iz nje i tefsir, bila u hajdu, bila u nifasu, jel razumite, da čita tefsir. Da čita? Znači prijevod može. Jeste, prijevod. Ili da čita na arapskom jeziku gdje ima, gdje tefsir značenje ajeta ili šta, s tome misliš. Razumijete? Razumijem besima. Ha? I besima koliko. Inšallah, jeste, nema problema. Inšallah, nema problema jer to nije mushaf. To nije što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. U njemu se nalazi ono što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Ali to nije mushaf. U smislu, razumijete? Jer mushaf se podrazumijeva od korica do korica. A tu među koricama ima još nešto što je, što nije od Allahovog govora, što je i sam taj prevod, pazite, prevod značenja, zabranjeno reći draga, do te mjere da je bilo učenjaka, draga braćo i sestre, koji su smatrali da je haram prevod uopće Kur'ana. Jeste? I zaista je jako mišljenje, zaista je jako mišljenje da je zabranjeno prevoditi Kur'an. Bilo učenjaka i početkom 20. stoljeća žestoko bilo stav islamskih učenjaka da nije dozvoljeno prevod Kur'ana. I čak nije dozvoljeno reći i pokušava, treba čovjek izbjegavati prijevod Kur'ana. Treba govoriti prijevod značenja Kur'ana. Ili, razumijete li? I treba uvijek reći, Allah želi da kaže to i to. Razumijete li? Podrazumijeva se i to i to. Tako vidjet ćete. Ibn Kathir, rahmetullahi alaih, kad u inač mu fesir, veliki komentator Kur'ana, kad dođe da komentariš kur'anski ajet, kaže, želi Allah reći to i to. Kao da on ti pokušava šta je značenje toga. Šta hoće Allah subhanahu wa ta'ala od svojih robova. Razumijete li? I onda piši, govori to i na osnovu Kur'ana, na osnovu kur'anskog ajeta ili haditha i tako dalje. Otuda kažemo, draga braćo i sestre, onaj, to je to. Inša, to je malo, bibi. To je malo, to nije ništa. To je dodat, pojašnjenje, ne inša Allah. To je mushaf, razumiješ. Podrazumijeva li to isto, znači dodirivanje isto bez abdesta? Bez abdesta? To znači ovo. Onaj mushaf, vidiš Habib mushaf, ja? Nije ga dozvoljeno dodirnuti bez abdesta. Ne ovaj mushaf, nego... Mimo toga, razumiješ? Nema problema, nema problema. Ako je dozvoljeno u džunupu, zašto ne bilo dozvoljeno pod abdestom? Bez abdesta može učiti tako mushaf, jako čovjek bez abdesta, čim ga može dodirnuti, znači... Čovjek bi dobiti može učiti. Ali ne gledajući, ne gledajući. To je dva različita pojma. Važno je onaj za ženu, onaj, koja hranja potiče, onaj, kao mjesto kod Kabe, da je već ona. Žena koja hranja potiče, znači vrednije je namaz nego mjesto, važno je za mjesto kod Kabe. Ili je samo da mjesto da posle nikom sam. Pa bibi, ne možeš reći za ženu iz Bosni da je vredniji nego kod Kabe, razumiješ? Kontaš, nego podrazumijeva se u džematu gdje ona, znaš, jesi razumio? Ali ja sam samo želio reći da je Allah poslanik sa svema ovdje se obraćao ženama koji su u Medini, koji imaju mogućnost da klanjaju u Medini,
u džami Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ako njima rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da im bolje da klanjaju kod svojih kuća gdje je namaz bolji od jeste 1000 puta, ona to jasno upućuje da je ženi namaz obavljen u njenoj kući vrijedniji nego u mesdžidu. Samo važi za njih koji su mogućnosti. Koji su u mogućnosti, ali nikad ne treba čovjek ograničavati nijet. Stvar nijete je velika. Razumiješ? Čovjek prošao pokraj bogataša i mladih sposobnika svoje sjele. Prošao pokraj bogataša, kaže gospodaru daj meni, daj imam veliki imetak, ja bi uradio to i to. Allah subhanahu wa ta'ala saznao i vidio njegovu iskrenost i znao, saznao Allah subhanahu wa ta'ala da zaista ima čovjek taj imetak da bi podijenio na Allahom putu i pisao nagradu da je uradio to i to. Samo što je zanijetio, jer draga vreća, zato kažemo, nijet nikad nemojte ograničavati, uvijek prečistite nijet. Kad vidiš čovjeka da poziva Allah u vjeru, sprečava dobro ili zlo, rekneš gospodaru što bi ja volio ovako raditi nešto. Zaista. Ili vidiš čovjeka koji udjelju možda 1000 maraka ili ima bogatstvo, slobodno zamisli, pomisli, ne da mu odi to bogatstvo, nego zamisli gospodaru da ja imam to imetak, da ja imam, razumijete, ja bi napravio to, napravio bi džamiju, pomogao bi se na mahe, radio bi, zamišljaj, zašto da ne? Zbog tvog nijeta, ako Allah subhanahu wa ta'ala vidi ti hajr u tvome srcu, čak da nemaš, da uopće ne udjeliš ni jedne jedine marke. Ako si siromašan, možeš ti Allah opisati isto kao oni, ono što je uradio. Ili što, razumijete li, dragove, stvar nijeta ne smijete nikad ograničavati. To je to. Ima ovdje, spomenuo se ovaj hadis od Aiše, znao da Allah poslanik sa sve da mi naredi da se podveže pa bi se poslije naslađivao. Od koga je ovaj hadis? Hadis, ovaj što smo spomenuli, hadis je u onaj, u Tirmizi ovdje. Ali ima u osnovi Buhari i Muslimu. Od Aiše radi Allah ta'ala. Jeste. A ima hadis ovaj isti u Buhari i Muslimu. Samo što je došla druga predaja. Kjane Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem huru ihdana. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nekad naredio nekoj od nas. Pazite. Nekoj od nas. Nije rekla u jednoj drugoj predaji o kojoj se to ženi radi. Nije rekla Aisha radijallahu ta'ala anha o kojoj se ženi to radi. Hadis koji je došao, predaja u Buhari. A ovdje ova predaja došla, šta? Tirmizi. Gdje kaže, naredio je meni. Direkt. Pa bi spostao naslaje dživa lidi ili... Fe no, pazi, glagol u bašere, bašere i u baširu pod, je, ne mogu ti objašnjati, jedna vrsta glagola u arapskom jeziku što podrazumijeva da mora biti između dvoga. Imate glagole. Katele, primjer radi. Katele ubiti, a katele voditi borbu. Mora biti dvije strane, nikad ne možeš voditi, znači sam, uspred koja ćeš se boriti. Tako isto je ovaj glagol, fa'ale ju fa'ale, u arapskom jeziku, ona je treća vrsta glagola kako se tu kaže ovdje kod nas, znaš. U gramatici podrazumijeva da mora biti dvije strane. Što znači da nema sumnje da je jedno i drugo se naslađivalo. Ali ovdje ona kaže naslađivao bi se sa mnom. Ali glagol upućuje na to da je jedno i drugo se naslađivali sa. Razumiješ? Da, slađan nagradi. Salam.